Posebno naglašavamo da je u prošloj godini otvorena Deltina zadužbina, prva u Srbiji posle 70 godina, i u zadužbinu pod imenom Sunce, a koja je u stvari centar za dnevni boravak dece sa invaliditetom na Bežanijskoj kosi. Kompanija je uložila 2.300.000 eura i na ponos, ajde da kažem, građana Beograda predala na korišćenje objekta sredinom prošle godine. Svakoga dana u ovom objektu boravi 80 dece, o kojima posebni vaspitači brinu na dnevnom nivou. Krajem novembra usvojili smo strateški petogodišnji plan i tim petogodišnjim planom predviđena je izgradnja nove zadužbine Delta Holdinga, a odluka o izboru i izvršenju projekta biće doneta tokom 2013. godine i ja se nadam da će moje kolege iz Delta humanitarnog fonda i Deltine fondacije sa ponosom to objaviti u 2013. godini.